Koliko puta pri točenju goriva na benzinskoj postaji, svjesni negativnog utjecaja fosilnih goriva na klimatske promjene, ali i na naš novčanik, poželimo da automobili jednostavno voze na vodu. E pa to je ostvarivo. Možda ne na vodu, ali na vodik svakako. Električni automobili koji proizvode vlastitu struju iskorištavajući vodik već voze europskim cestama. Hrvatska za sada nema automobil, ali zato ima bicikl na vodik. Bicikl na vodik je zapravo električni bicikl koji električnu energiju potrebnu za pogon elektromotora dobiva iz vodika preko gorivnih članaka. Kako to radi? Dakle, nama vodik putuje iz spremnika, putuje kroz cijev, prolazi kroz manometar. Na jednom dijelu manometra mi očitavamo tlak koji nam je u spremniku, a na drugom manometru reduciramo taj tlak na tlak pri kojemu nam radi gorivni članak. U gorivnom članku elektrokemijskim izgaranjem vodika s kisikom mi proizvodimo električnu energiju i jedini nusprodukti su toplina i voda. Pokazani sustav ne koristi se fosilnim gorivima, te ne ispušta CO2, nego zapravo iskorištava samo sunce i vodu. U prvoj hrvatskoj punionici vodik se proizvodi elektrolizom vode, korištenjem sunčeve energije, te se pohranjuje u spremnik koji se nalazi na biciklu. Punionica je opremljena sustavom za proizvodnju vodika. Koji je to sustav? To je zapravo danas komercijalno dostupni najčišći sustav za proizvodnju vodika, to je elektroliza vode. Dakle, u punionici imamo elektrolizator, energiju potrebnu za rad elektrolizatora dobivamo iz sunčeve energije preko fotonaponskih članaka koji su instalirani na krovu. Proizvodimo taj vodik i kisik, vodik spremamo u međuspremnike i mi imamo zapravo čisti vodik za pogon našeg električnog bicikla kojega onda koristimo u gorivnim člancima. Danas u Europi postoji samo nekoliko stotina vozila s pogonom na vodik. Danska je vodeća na tom području, te je prva zemlja u svijetu koja ima mrežu od 10-ak stanica za vodik. Cilj je u idućih nekoliko godina udvostručiti broj automobila i proširiti mrežu punionica u cijeloj Europi. I Hrvatska planira izgradnju takve infrastrukture. U prvoj varijanti smo obuhvatili 3 grada, dakle Zagreb, Rijeka, Split. U sljedećem periodu smo tu dodali neke gradove i dalje smo išli na umrežavanje cijele Republike Hrvatske. Imamo dovoljno sunca, turistička smo zemlja, dakle ovime bi mi i podigli svoj PR kao vrijednosti održivoga razvoja primjene čistih tehnologija, ali bi se i doprinijelo razvoju gospodarstva, jer zapravo vodikove tehnologije koje su vrlo razvijene vani otvaraju veliki broj novih radnih mjesta. Automobil na vodik uistinu je vozilo budućnosti. Brojne su prednosti tog automobila i u odnosu na onaj električni. Vi jedan automobil na vodik napunite za 3-4 minute, puni spremnik od 5 kg, dok za električne automobile na baterije je višesatno punjenje. I zamislite sada 10 automobila koji dođu na punionicu za električne automobile na baterije i da svaki od njih mora puniti barem pol sata ili barem sat vremena, kolike bi to gužve bile. Apsolutno nema nikakvih popratnih štetnih emisija, dakle jedino glavni produkt je električna energija, nusprodukti su toplina i čista voda. I treća prednost u odnosu na baterije je range, dakle njihov domet. Vi s jednim spremnikom možete s automobilom na vodik prijeći nekih 500-520 km u idealnim uvjetima, naravno. Proizvodnja čistog vodika iz obnovljivih izvora te usavršavanje sustava izazov je znanstvenicima. Trenutačno pokušavaju poboljšati učinkovitost elektrolizatora, uređaja koji razdvaja vodu na vodik i kisik. Danas imamo novi prototip elektrolizatora koji koristi elektrodni materijal korišteni prije, dakle to je niklena pjena, ali smo ih povezali u stek, odnosno svežanj, s ciljem dobivanja veće učinkovitosti. Dakle, velika su istraživanja na materijalu. Materijal je osnova svakog sustava, pa tako i vodikovog sustava. Fakultet strojarstva i brodogradnje za sad je nastavna i istraživačka platforma koja razvija i usavršava pogon na vodik. A jednog dana možda dizajnira i komercijalni proizvod. Prvi hrvatski automobil na vodik.